EKG aparat i dermatoskop poklon su Fondacija Princeza Katarina Karađorđević i SOS Bosna. Branko Živadinović je koordinator pomenutih fondacija. U obraćanju novinarima istakao odličan odnos i dugogodišnju saradnju fondacija koje predstavlja i opšte bolnice u Kruševcu. Mi je jako drago što sam, evo, nakon nekoliko meseci ponovo u Kruševcu i siguran sam da će ova saradnja između opšte bolnice u Kruševcu, Fondacije njenog kraljevskog visočanstva princeza Katarina, kao i Fondacije SOS Bosnija, doktorke Elaine Lekog, biti nastavljena i u buduće. Prema spisku potreba koje nam je dostavljen iz opšte bolnice u Kruševcu, tražen je između ostalog i ultrazvuk i još neke druge medicinske aparati, međutim naš budžet se određuje do marta tekuće godine, tako da ćemo, nadam se Bože zdravlja, imati prilike ponovo da sarađujemo. Ovi medicinski aparati u mnogome će pomoći bržem i boljem lečenju naših sugrađana, naglasila direktorka opšte bolnice Kruševac, doktorka Slobodanka Jotić. Moramo da se zahvalimo gospodinu Branku, koordinatoru ove fondacije i također mislim da i u ime opšte bolnice i fondaciji, mislim princeze Katarine, da se zahvalimo zato što razmišlja o zdravstvu i zato što prepoznaje potrebe. Novi dermatoskop će u mnogome ubrzati dijagnostiku naših pacijenata, a samim tim i lečenje, naglasio načelnik kožnog odeljenja Radivoje Kačarević. Kao načelnik službe, dermatovenerološke službe naše bolnice, mogu da se zahvalim na donaciji koja je značajna u vidu dermatoskopskog aparata koji će značajno da pojača našu dijagnostiku, jer ovaj aparat je dosta bolji po karakteristikama od ovog što postojimo, tako da ćemo moći da imamo bolju dijagnostiku u smislu ranog otkrivanja raka kože, diferencijalne dijagnostike od drugih tumora kože i nekih promjena, čije će izlečenje samim tim što se ranije otkriju biti omogućeno bolje i efikasnije. EKG aparat biće smešten na odeljenje neurologije. Načelnik Vladimir Čukuranović istakao je značaj ove donacije. U ime službe neurologije opšte bolnice Kruševac zahvalio bi se na ovoj donaciji koja nam je veoma značajna i neophodna u svakodnevnom radu, pogotovo što je naša oprema dotrajala, često je van funkcije, tako da će ovo biti od neprocenjive koristi za pacijente, bolesnike koji leže na odeljenju i naravno nama olakšati rad i da dodati neku sigurnost kada imamo nov ispravan aparat savremeno. Inače, Fondacija princeze Katarine Karađorđević od početka godine opštoj bolnici u Kruševcu donirala je opremu vrednosti preko milion dinara.